Nešić pozvao Njemačku da opozove Schmidta. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić danas je održao preskonferenciju povodom sigurnosnih provjera visokog predstavnika Kristijana Schmidta. Nešić je poručio da većina građana Bosne i Hercegovine želi modernu i evropsku zemlju koja će živjeti u skladu sa Ustavom. I ne možemo doći u Evropsku uniju ako imamo jednog čovjeka koji vrijedi više od milion Srba, Bošnjaka ili Hrvata. Mi imamo čovjeka koji se zove Kristijan Schmidt, koji se nelegalno predstavlja kao visoki predstavnik, kazao je Nešić. Zatim je ministar iznio podatke prema kojima on smatra da Schmidt nije legalno izabran te slikovito opisao svoje viđenje stvari. Ja sam mogao biti prijedlog gospođe Krišto za ministra, a da me nije potvrdila parlamentarna skupština, ja ne bih tada bio ministar. Takva situacija i sa ovim takozvanim visokim predstavnikom, rekao je Nešić. Osvrnuo se i na takozvane nastupe visokog predstavnika u Vijeću sigurnosti UN-a. Kada god je Schmidt došao ispred Vijeća sigurnosti UN-a, on je dolazio po pravilu 39, a ne po rezoluciji o Bosni i Hercegovini. I upravo prema pravilu 39 se daje diskreciono pravo Vijeću sigurnosti da pozove bilo koga da izlaže ispred Vijeća, poručio je Nešić te dodao. Kristijan Schmidt i njegov boravak u Bosni i Hercegovini je najavljen od njemačke ambasade, a ne od UN-a. To nam govori da je on predstavnik Njemačke, a ne UN-a i njegove oružane pratnje. DKTP je saopštio ovom ministarstvu da ova direkcija obezbjeđuje dvije prostorije OHR-a u Bosni i Hercegovini i oni su potvrdili da ova direkcija ne obezbjeđuje visokog predstavnika. Granična policija je obavijestila ovo ministarstvo da je putem Njemačke ambasade zatražen ulazak Schmidta u Bosnu i Hercegovinu. Tom prilikom su unesene tri duge cijevi u Bosnu i Hercegovini. One su vraćene u Njemačku u junu 2022. godine, kazao je Nešić. Ovo je sigurnosni propust svih sigurnosnih agencija u Bosni i Hercegovini, kategoričan je on. Ja od granične policije Bosne i Hercegovine nisam dobio dopis da li Schmidt ima najavu svaki put kada ulazi u Bosnu i Hercegovinu. U slučaju da to nije tako, onda on ulazi mimo zakona u Bosnu i Hercegovinu. Kristijan Schmidt je njemački građanin koji na prostoru Bosne i Hercegovine boravi na osnovu note njemačke ambasade, a ne na osnovu odluke Vijeća sigurnosti. Mi moramo moći sobom upravljati demokratski, a ne nelegitimno. Pozivam tužilaštvo Bosne i Hercegovine da o svemu čemu sam danas govorio sprovede istragu. Ja sam spreman da se odazovem pozivu tužilaštva. On nije legitiman, nije visoki predstavnik, on je samo diplomata Njemačke. Pozivam Njemačku da se ne blamira i da opozove ovog svog zalutalog diplomatu. Neka ode kući, poručio je Nešić te zaključio. Ja ne želim da budem podanik visokog predstavnika i nije mi jasno da toliko građana ove zemlje želi da živi u nekom kolonijalnom uređenju. Ja sam odlučio da radim svoj posao i dokazao sam da je Schmidt nelegalan. Bećirović. Napad na OHR je dio ukupnog napada na Dejtonski mirovni sporazum. Kabinet člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisa Bećirovića je reagirao na zahtjev Željke Cvijanović o informaciji o broju pripadnika osiguranja visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Schmidta. Saopštenje vam prenosimo u cijelosti. S obzirom na to da je kabinet članice predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović zatražio informacije o broju pripadnika osiguranja visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Schmidta i oružju koje nose, te navodima da je uputio dopis ministru sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenadu Nešiću, želimo ukazati na važne činjenice. Dopis kabineta članice predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović prema ministru sigurnosti BiH Nenadu Nešiću dostavljen je bez rasprave i saglasnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini je legalan i nikakve aktivnosti antidejtonski orijentiranih političara ne mogu dovesti u pitanje njegov legalitet i osnovne odredbe Dejtonskog mirovnog sporazuma. Jasno je da se radi o nastavku antidejtonskog djelovanja i rušenja ustavnog poretka Bosne i Hercegovine od strane najviših političkih predstavnika iz BH entiteta RS. Važno je naglasiti da djelovanje organa vlasti BH entiteta RS protiv visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Schmidta nije personalne prirode.
prirode. Napad na OHR i Ustavni sud Bosne i Hercegovine su ciljani napadi na institucije koje čuvaju temeljne odredbe Ustava Bosne i Hercegovine. Takvo djelovanje predstavlja direktni napad na Dejtonski mirovni sporazum i državu Bosnu i Hercegovinu. Stoga međunarodna zajednica, posebno svjedoci Dejtonskog mirovnog sporazuma, hitno moraju konkretno djelovati i zaustaviti opasno antidejtonsko djelovanje, kojim se ozbiljno narušava mir i sigurnost u Bosni i Hercegovini i regiji, stoji u saopštenju. Goganović: Stoltenbergu je ugrožena sigurnost u Bosni i Hercegovini. Zamjenik ministra odbrane u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine Aleksandar Goganović govorio je o najavama mogućeg dolaska generalnog sekretara NATO-a u Bosnu i Hercegovinu Jansa Stoltenberga, te poručio da informacije imaju dvije strane. NATO savez i NATO štab u Sarajevu nisu najavili dolazak generalnog sekretara u Bosnu i Hercegovinu. Tu informaciju smo dobili iz medija koji tvrde da im je Ministarstvo odbrane potvrdilo tu informaciju. Neozbiljno je najavljivati tako nešto ako je neistina. S druge strane, ako je istina, pitam se kako je ta informacija mogla procuriti iz Ministarstva vanjskih poslova ako je to označeno kao tajno, kaže Goganović. On poručuje i da je na ovaj način narušena sigurnost generalnog sekretara NATO-a Jansa Stoltenberga, jer pravac njegovog kretanja je uvijek tajna, pogotovo ako dolazi u zemlje koje nisu članovi NATO-a. Stav zvaničnika RS-a je jasan. Ne idemo u integracije, ali podržavamo saradnju. Imamo pritisak kolega iz Federacije Bosne i Hercegovine koji pričaju o integraciji. NATO je korektan. Njihova saopštenja govore da Bosna i Hercegovina nije na ulaznim vratima. Čak su rekli da o tome neće ni govoriti dok sve ne dogovore tri naroda u Bosni i Hercegovini. Zvanične institucije podržavaju EUFOR i to što oni rade u Bosni i Hercegovini. Kada me neko pita da li je sigurnosna situacija stabilna, uvijek se pozivam na EUFOR koji je više puta naglasio da je stabilna. A EUFOR ima jedini mandat da ocjenjuje sigurnost u Bosni i Hercegovini. To je misija Europske unije. Ne vidimo zašto EUFOR nekome smeta i podržavamo produžetak misije, rekao je Goganović za ATV. Akcija Kupa. Internet malverzacijama pokušao iznuditi 150.000 eura. Banja Lučanin Aljoša Borković u okviru akcije Kupa osumnjičen je da je doveo u zabludu zaposlene u banjalučkoj firmi i pristupio kompjuterskom sistemu, a potom za otključavanje i neobjavljivanje snimljenih sadržaja tražio uplatu u virtualnoj valuti Bitcoin u iznosu od 150.000 eura. Naime, protiv njega su službenici Uprave kriminalističke policije Jedinice za visokotehnološki kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova RS u nastavku akcije podnijeli izvještaj Okružnom javnom tužilaštvu Banja Luka. Terete ga za izradu i unošenje kompjuterskih virusa u sticaju sa krivičnim dijelom kompjuterska prevara, iznudu u sticaju sa krivičnim dijelom neovlašten pristup zaštićenom kompjuteru, kompjuterskoj mreži, telekomunikacionoj mreži i elektronskoj obradi podataka. Navedena krivična djela izvršena su na taj način što je Aljoša Borković od juna 2021. godine do 29. augusta iste godine u namjeri pribavljanja protivpravne imovinske koristi, korištenjem lažnog naloga elektronske pošte i lažnim prikazivanjem činjenica doveo u zabludu zaposlene jednog pravnog lica sa sjedištem u Banja Luci. Vjerujući da se radi o vjerodostojnom pošiljaocu, otvorili su i aktivirali prilog elektronske poruke, što je bez njihovog znanja i saglasnosti omogućilo instaliranje programa, a potom i pristup kompjuterima i kompjuterskom sistemu. Prijavljeni je potom od ovog pravnog lica tražio da za otključavanje i neobjavljivanje snimljenih sadržaja uplati u virtualnoj valuti Bitcoin u iznosu od 150.000 eura, navode iz MUP-a RS. Iz MUP-a RS-a upozoravaju građane i pravna lica na sve češću pojavu lažnih poruka elektronske pošte koje imaju za cilj krađu identiteta, zapamćenih lozinki i podataka, uz napomenu da u slučaju bilo kakve sumnje u potencijalni napad bez odlaganja prijave najbližoj policijskoj stanici, prenose nezavisne novine.